Sa početkom nove kalendarske godine počinje i novi projektni ciklus za nevladin sektor. Udruženje Žena Lav prošle godine pokrenulo je dva velika projekta iz oblasti ljudskih prava i ekologije. Projekat Da čisto zaista bude čisto imao je nekoliko faze, ali pre svega da animira građane da se uključe u donošenje važnih odluka. Svi znamo da grad Pirot ima lokalni akcioni plan za zaštitu životne sredine i to je mnogo lepo, zakonski su ispunili sve obaveze, ali tim istim dokumentom su planirali veću saradnju sa građanima, sa nevladinim sektorom, sa medijima, monitoring, kontrole i tako dalje. Ima tu puno aktivnosti koje su planirane. Na nama je i na građanima, znači, da to kontrolišemo, da dajemo svoje predloge i naš projekat je imao za cilj pre svega da aktivira građane, da ih animira, da se oni uključe u donošenje tih nekih projekata i donošenje tih nekih novih dokumenata. Analize rada na terenu su pokazale da se svest građana o zaštiti životne okoline menja, ali da i dalje ima pojedinaca koji ovu temu ne smatraju gorućom. Projekat Zajedno da zaštitimo migrante, udruženje LAV realizovalo je u partnerstvu sa Beogradskim centrom za ljudska prava uz finansijsku podršku Evropske unije. Projekat se suštinski bavio pitanjem ljudskih prava, o kom građani malo znaju, dodaje Snežana Manić. Postoji otpor, ne mogu da kažem da je većina, ali postoji bar 20% ljudi koji imaju otpor prema migrantima, ali to isto znači prema bilo kom ko nije naš, da tako kažem. A ipak treba tim ljudima koji su silom prilike ovde omogućiti da im boravak u našem gradu ili bilo kom drugom gradu u našoj zemlji bude prijatniji. Aktivistkinje udruženja LAV ove godine planiraju realizaciju još nekoliko projekata sa kojima su konkurisale kod domaćih i stranih donatora.